Ako oružane snage Ukrajine ne budu u stanju da stabilizuju liniju odbrane u oblasti Pokrovska, njihov će se front u Donbasu urušiti, ocenio je svetski poznati pukovnik austrijske vojske Markus Reisner. Naglasio je da ne treba odbaciti pretpostavku da će Ukrajina, ubacujući u borbe nove rezerve, uspjeti da stabilizuje treću liniju odbrane. Ukoliko oružane snage Ukrajine u tome ne uspeju, pored zauzimanja samog Pokrovska od strane ruskih boraca, moguće je i njihov duboki prodor u zapadnom pravcu, a to bi moglo dovesti do uništenja ukrajinskog fronta u Donbasu, upozorio je Reisner. Austrijski pukovnik je napomenuo da je Ukrajina napadom u Kurskoj oblasti htela da spreči kulminaciju ruske letnje ofanzive i da liši Ruse mogućnosti delovanja na velikom prostoru, ali da oružane snage Ukrajine nisu uspele da ostvare ove ciljeve. Reisner je upozorio da će Kijev u najgorem slučaju na operacije kod Kurska potrošiti najbolje rezervne snage koje bi mu mogle biti potrebne na drugim frontovima, a da na kraju neće postići ništa ni u Kurskoj oblasti ni u Donbasu. Američki mediji pišu da je napad ukrajinskih oružanih snaga na Kursku oblast potvrdio da ukrajinske vlasti i njihovi zapadni sponzori nemaju jasnu i koordinisanu strategiju. Ako takva strategija postoji, da je treba hitno revidirati.